priroda, čist zrak i kung fu. Da mi je neko rekao da ću prvi kontakt s kung fuom imati u Srebrenici, ne bi mu vjerovao. Srebreničanin Isak Iso Džanić prije 40 godina je na istom ovom mjestu počeo trenirati kung fu. U ovaj sport se zaljubio gledajući legendarnog Bruce Lee-a. Izgradio je 10 drvenih lutaka na kojima je trenirao. Od komšija kaže, pogledaj ono, kaže, budale šta radi. Tuče se s drvetom. Mislim, jednostavno su posmijavali se. Isak za podsmijavanje drugih nije mario. Radio je prekovremeno u svojoj firmi kako bi mogao zaraditi i novca i slobodnih dana da bi mogao ići u Zagreb na edukacije. Danas je najveći majstor kung fua u Bosni i Hercegovini. To su prepoznali i u Američkoj kući slavnih borilačkih vještina iz koje su mu poslali poziv da prisustvuje dodjeli priznanja. Isak će tako postati prvi Bosanac i Hercegovac, član kuće slavnih. Da li je neka veća sila, da li je, dragi Allah, to odredio tako da budem ja, ne znam, mislim. Ja sam isti čovjek ko sam bio, tako ću i ostati. Meni ne interesuje popularnost, niti sam ja nešto popularan, ja se tako ne osjećam. Jednostavno ovo radio sam i radio što volim. Isak se bavi poljoprivredom, ima ovce, koze i kokoši. Prima 240 maraka mjesečne naknade za demobilisane borce. Međutim, i pored toga, djecu u Srebrenici trenira besplatno. A u ovoj maloj sali u Potočarima Isak trenira male šampione. Idemo ih upoznati. Taj! Taj! Sad trenutno ima oko 60 članova. Svjetsko prvenstvo je broj 1. Gdje smo učestvovali sa 5 takmičara kao klub u organizaciji svjetske IKO organizacije. Osvojili smo 7 medalja, od toga 3 zlatne i 4 srebrne. U ovom klubu treniram već 6-7 godina. U tih 7 godina sam išla na razne takmičenja. U ovih 7 godina sam dosta toga proputovala, upoznala sam mnoge ljude, neke takmičare sa kojima sam se ja takmičila i ostali smo u dobrim odnosima i družimo se i dalje. Trenir je predomar. Od ovih 4 godine naučila me svašta kako da se odbranim. Isak kaže da će poziv iz Američke kuće slavnih borilačkih vještina biti veliki podstrek za djecu koju trenira. Iako je imao problema oko kupovine avionske karte, sredstva su mu osigurana tako da će Isak od 20. do 22. jula ove godine prisustvovati ceremoniji u Američkoj kući slavnih borilačkih vještina.